Maxport Cup će ove godine okupiti preko 100 ekipa iz 11 država iz okoline. Znači, veliko jedno takmičenje. Na 11 terena će se igrati istovremeno utakmice od 8 ujutro do pola 8 uveče. Jedno veliko takmičenje sa puno ekipa, kažem, iz države, iz Srbije i iz okoline. Možete li nam reći u kojim uzrasnim kategorijama će se ove godine fudbaleri takmičiti? Pa to je U8 do U13, znači od 2001. godišta do 2006. godišta, ukupno 6 generacija, a ovo su iza nas i pehari i medalje koje će najmlađi, odnosno najuspešniji odneti kući. Vidimo ovde i jedan bicikl pored ovih pehara, pretpostavljam da je i to jedna od nagrada koje će biti podeljene. Jeste, neki nismo nagrade izložili, to ćemo tokom samog takmičenja. Ova nagrada je baš za najuspešnijeg igrača, odnosno za najboljeg igrača kompletnog turnira svih generacija. Ono što nas zanima to je da li će učestvovati i dečaci koji igraju fudbal sa teritorije Staropazovačke opštine, imate li već prijavljenih? Da, svakako imamo i tu bi se zahvalio predsedniku gospodinu Đorđu Radinoviću koji je uložio velike napore da se što više ekipa sa područja opštine Stare Pazove prijavi. Oni imaju gratis kotizaciju, odnosno učešće na ovoj manifestaciji.